Arsinac vir na Rasini. To je onaj vir što nosi mir. To je ona voda što golica maštu, baš kao slika stara što gleda sa ormara. I kao osmeh majke, sestri ili bake. Kad do njega odim i po njemu hodim, ja budem malešan i vedar i ješan. Kad u plovak gledam, ja gledam duboko. A probudi se u meni već sećanje široko. Ja se setim graje i radosti i leta. Setim se pastrmke, krkuše i klena. Mikija i Bore i mog oca Verka. Kako beše lepo kad sam deran bio. Kad Rasina bila draža nego svako more. Kako kroz nju minuše fazoni i fore. Jer su ušća reka čudni fenomeni. Jedna noga hladna, graševka u meni. A druga je toplija, tu Rasina ide. Obe one krenule tamo gde su stigle. Imena su ostala, ali je drugo vreme. Valovi joj kese u srcima tuge. Reci, treba pomoć, kažem, nema druge. Neki isti ljudi više nisu isti. Arsinac i reku grdnu su pritisli i Srbiju kunu, a sebe ne vide. Krenimo od sebe, neka bude pride. Kad pomogneš viru, pomogo si i sebi. Budi opet ono dete, pa se presaberi. Reka će ti reći da ti srce hladno, da ti duša čemer i gleda te jadno. Jer bez lepe reke nikakav ćeš biti. Zato i se nađi i ona će tebe sviti, baš u ono lepo gnezdo što se ljudsko zove. Ti reci, dovedi neke nove sokolove.